U povodu Mubarek noći Lejletul Kadra, Rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i Gazi Husrebego Vakuf organizirali su centralnu svečanost 27. noći mjeseca Ramazana prije teravih namaza u Gazi Husrebegovoj džamiji u Sarajevu. Poznati učači Kur'ana i Ilahija izveli su prigodan program kojim je prisustvovao veliki broj vjernika. U sklopu programa vaz je održao vrhovni poglavar islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Reis Ulema Husein Efendija Kavazović. Istakao je da muslimani općenito smatraju da je 27. noć Ramazana kaderska noć. Dodao je da je Lejletul Kadr noć u kojoj se razlučuje svaka mudra stvar, kako se navodi u Kur'anu, noć odluke, noć u kojoj se odlučuje o svemu što će se, shodno Allahovom znanju, dogoditi u toku naredne godine do sljedeće kaderske noći. Napomenuo je da je u toj noći objavljen Kur'an, knjiga posebne vrijednosti, posredstvom meleka posebne vrijednosti, poslaniku posebne vrijednosti i umetu posebne vrijednosti. Muslimani u Bosni i Hercegovini, regiji i svijetu sinoć su obilježili jednu od najvažnijih noći u islamskom kalendaru, noć Lejletul Kadr, najodabraniju noć u godini, prema islamskom učenju, vredniju od 1000 mjeseci.